Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobro jutro, Hercegovino. Danas je 19. septembar, tačno je 8 časova i 30 minuta, a vi pratite naš jutarnji program. U našem gradu u 7 časova izmerena je temperatura od 15 stepeni, trenutna temperatura je 16 stepeni, a vreme u Trebinju je trenutno onako oblačno. U nastavku pogledajmo detaljniju vremensku prognozu. Ujutro oblačno, na jugu i jugozapadu kiša, u ostalim predjelima suvo. Tokom prije podneva padavine će se postepeno širiti ka istoku i sjeveru. Najviše suvog vremena bit će na krajnjem sjeveru, popodne kiša i u ovim predjelima. Na jugu će biti i pljuskova sa grmljavinom, uz nešto jače padavine, a u ostalim predjelima slabija kiša. Vjetar slab do umjeren istočnih smjerova, ponegdje uz jake udare vjetra. Minimalna temperatura vazduha od 10 do 16, u višim predjelima od 7 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 14 do 23, u višim predjelima od 10 stepeni. Sutra se nastavlja promjenjivo vrijeme uz povremenu kišu. Padavine će biti češće od zapada ka jugoistoku, a na krajnjem sjeveru će biti pretežno suvo. Minimalna temperatura vazduha od 10 do 16, u višim predjelima od 7 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 16 do 24, u višim predjelima od 13 stepeni Celzijusa. A sada ćemo proći i kroz nekoliko servisnih informacija. Iz Trebinjskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdevanju. Iz Elektrohercegovine obaveštavaju potrošače da će bez napajanja biti dalekovod Zupci od 8 do 11 časova i Aleksina Međa od 11 do 14 časova. U hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 36 intervencija ambulanti i 7 na terenu. Iz porodilišta nam javljaju da nema novorođenih beba. Pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice imali su 2 intervencije, a putevi u našoj regiji ovoga jutra su prohodni. Naravno, nismo zaboravili naše vozače, pa poslušajmo i izveštaj Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Na većini puteva u Republici Srpskoj saobraćaj se odvija redovno uz povoljne uslove za vožnju. Na dionicama u usjecima i pored kamenih kosina upozoravamo na povećanu opasnost od odrona. Poseban oprez je potreban na dionicama na kojima se izvode radovi, gdje se saobraćaj odvija uz izmijenjen režim vožnje i obavezno poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Savjetujemo opreznu vožnju na svim putnim pravcima. Zbog radova na sanaciji mosta izmijenjen je režim saobraćaja na dionici regionalnog puta Piper i Mačkovac. Za vrijeme obustave saobraćaja vozila preko 3,5 tone će biti preusmjerena na alternativne putne pravce Mačkovac, Čelić i Piper i Lukavica Brnjak, a vozila do 3,5 tone ukupne mase na lokalne puteve preko Mačkovca i Vakufa. Predviđeno je da radovi traju do 13. novembra. Zbog radova u tunelima Cera 3, Strogonik, Pasjaci i Hamšil na magistralnom putu Brodar Višegrad, kao i u tunelu Kotva 2 na dionici Međeđa Brodar, saobraćaj se odvija uz izmijenjen režim vožnje. Radovi se izvode i na putnim pravcima Donja Bukovica, Vršani Bijeljina, Dobropolje Miljevina, Brod na Drini Hum, Han Pjesak Sokolac i Razboj Rudanka. U Federaciji Bosne i Hercegovine u toku je rekonstrukcija mosta u mjestu Stupari na magistralnom putu Kladanj-Živinice. Saobraćaj se odvija na izmjeničnim propuštanjem vozila uz postavljene semafore. Sanacioni radovi aktuelni su i na magistralnim putevima Prozor, Rama Jablanica, Foča Ustikolina, Tarčin Konjic i Olovo Semizovac. Na graničnim prijelazima trenutno nema dužih zadržavanja. Iz Automoto Saveza Republike Srpske, Dragana Grbić. Sada je došao trenutak iza vesti jutra. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić prisustvovao je obeležavanju dana opštine Nikšić. Tom prilikom prvi čovjek Trebinja prisustvovao je svečanoj sednici Skupštine opštine Nikšić.
U naselju Ušće kod Trebinja 47 domaćinstava dobilo je vodu za piće, čime je rešen dugogodišnji problem sa vodosnabdevanjem, rekao je Srni direktor Trebinjskog vodovoda Miodrag Batinić. Imamo jedno izvorište i tamo je uvek bio problem u mesecima poznog leta, gde je nestajalo vode, jer je bila loša mreža, istakao je on. Istorijsko-dokumentarni film Svjedok o stradanju srpskog naroda tokom ratnih dešavanja 90. godina na prostoru bivše Jugoslavije prikazan je u bioskopskoj sali Kulturnog centra Trebinje. Film Svjedok prvobitno je zamišljen i baziran na dokumentaciji i svjedočanstvima specijaliste sudske medicine iz Beograda profesora doktora Zorana Stankovića. U Trebinju će u nedelju 22. septembra biti promovisana knjiga profesora doktora Milenka Kundačine. Osnovna škola u Berkovićima od 1889. do 2024. Promocija knjige počeće u 18 sati i 30 minuta u pozorišnoj sali Kulturnog centra Trebinje. Narodna biblioteka Trebinje danas organizuje predstavljanje knjige Bilješke o prošlosti Kruševica autora Nikole Ćirovića. Promocija knjige će se održati u prostorijama biblioteke sa početkom u 18 časova. I ovo su bile najnovije vesti. I nastavljamo sa domaćim temama. U narednim minutima razgovarat ćemo o projektima hidroelektrana na Trebišnici, šta je to do sada urađeno, šta je u planu da se uradi, a gost današnjeg jutarnjeg programa je Gordan Mišeljić, direktor hidroelektrane na Trebišnici. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu, pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala vama na izdvojenom vremenu. Evo, u toku su remontne aktivnosti. Šta će sve biti urađeno u narednom periodu? Pa, generalno gledamo ovaj standardni godišnji remont hidroelektrana na Trebišnici, uglavnom se izvodi u vlastitim snagama. Ono što je najbitnije jeste da nastavimo tu praksu da su agregati hidroelektrana na Trebišnici 100% raspoloživi u svakom momentu i da ono što je u pitanju bolje rečeno što je vezano za ljudski faktor, to će biti odrađeno maksimalno i nadamo se samo dobroj hidrologiji i nastavku dobre proizvodnje. Naravno. Brojne padavine su, nažalost, u Evropi i kod nas su čak neke najavljene u narednim danima, a doduše bilo ih onako nekih malo obimnijih padavina. Kako je stanje u akumulaciji Bileća, imali bojazni kod nas? Nema nikakve bojazni, naravno. Iza nas je jedan dugačak sušni period gdje praktično više od 3 mjeseca nismo imali padavina. Malo je neuobičajeno za ovaj 9. mjesec da imamo ovolike padavine. Ako gledamo ono što se u hidroelektranama na Trebišnici prati, a to je padavine u slivu, možemo reći da u 9. mjesecu poprilično uobičajeno je palo od 160 do 300 litara po kvadratnom metru. Nema bojazni, naravno, zato što imamo veliki akumulacioni prostor, otprilike je to nekih 37 metara visinski ako gledamo akumulaciju Bileća sa ogromnom zapreminom. Jeste da se nadovažem na ovo prvo pitanje, da je remont praktično do 11.10. na hidroelektrani Trebinje 1 i da u svakom momentu su raspoloživa 2 agregata. Malo nam problem za proizvodnju pravi to što do 3.10. je remont hidroelektrane Plat, pa ona neće biti raspoloživa jer jednostavno odluka HEPA je takva da se istovremeno vrši remont na oba 2 agregata, ali kada se sve uzme u obzir, generalna slika, mi nemamo nikakve bojazni od bilo kakvog vida poplava, naravno u Trebinju i ono uzvodno, ajde da kažemo, niže od Bileće. I tu nema razloga za bilo kakav strah što se tiče stanovništva, iako svakodnevno na medijima vidimo da negdje daleko od nas, u Evropi, ne toliko daleko, dešavaju se katastrofalne stvari od Austrije pa da kažemo sjevernije. Tako je, sad to onako ko prelazi na Hrvatsku, tako su barem najavili da ide tim putem, pa zbog toga je i bilo ovo pitanje, imali bojazni nekih iza nas. Kakav je polugodišnji financijski izveštaj HEP-a?
Znate kako, ono što svake godine mi radimo, uprosječimo 10-godišnju proizvodnju, a samim tim se uračunava i određena dobit. Ono što se tiče polugodišnjeg izvještaja, s obzirom da nije neka, ajde da kažemo, pretjerano dobra hidrološka godina, je iskreno da budem zadovoljavajući, red veličine je nekih 5,4 miliona konvertibilnih maraka dobit za prvih 6 mjeseci. Ono što trenutno imamo, to je ostvarena ta godišnja planirana proizvodnja u procentu od 76%. To je nekih, hajde da kažemo, 250 gigavat-časova nam hvali do ostvarenja proizvodnje, a s obzirom da 3 mjeseca, 10. 11. 12. mjesec će hidroelektrane Trebišnjici da rade, i uz očekivane padavine u tom periodu, siguran sam da ćemo stići tu godišnju proizvodnju i da ćemo imati naravno planiranu dobit koja, po meni, u ovakvoj hidrološkoj godini će otprilike ići i do nekih 10 milijuna konvertibilnih maraka. A da li biste možda mogli da napravite neku paralelu, odnosno na prethodne godine, kakav je ovaj početak? To jest, već nije početak, nego pol godine. Da, pa teško je praviti paralele. Znate, ima jako puno faktora koji utiču na te stvari, prije svega hidrologija. Mi imamo tačno definisanu cijenu, s obzirom da jedini kupac naše električne energije jeste matično preduzeće. I ono što je vrlo bitno za nas u ostvarenju te proizvodnje, isključujući ovo što smo rekli da su agregati hidroelektrana na Trebišnjici 100% uvijek na raspolaganju, zahvaljujući naravno uposlenim u hidroelektranama na Trebišnjici. U odnosu na prošlu godinu već sada možemo znati da će biti nešto manja dobit, ali Bože moje, vrlo je bitno da hidroelektrane na Trebišnjici posluju pozitivno, da imamo adekvatnu hidrologiju i samim tim smo i stabilan faktor u elektroenergetskom sistemu Republike Srpske. Onog momenta kad zakažu druga proizvodna preduzeća zbog velike akumulacije, mi uvijek uskačemo čak i neplanirano i tako da ostvarujemo dobru proizvodnju. Hvala Bogu. Koliko se novca godišnje iz HETA uliva u gradski budžet? Opet zavisi od hidrologije i proizvodnje, ali ajde da kažemo u nekom normalnom godišnjem okruženju sa nekim ostvarenim normalnim srednjim godišnjim padavinama možemo reći da je to nekih između 3 i 3,5 miliona konvertibilnih maraka kako gradu Trebinju, tako i opštini Vrleć. A koji su trenutno projekti HETA u toku? Osim remonta. Najbitniji projekat HETA u toku jeste izgradnja hidroelektrane Dabar. Vrlo komplikovan projekat koji je naravno isplativ u konačnici zato što je to jedna nova elektrana, što uvodimo određeni sliv, određenu količinu vode koja domicijalno ne pripada slivu rijeke Trebišnjice, sa dosta efikata na nizvodnim elektranama i to je ono što je fokus hidroelektrana na Trebišnjici u ovom momentu. Radovi idu sa kineskim izvođačem prilično dobro, odnosno zadovoljavajućom dinamikom. Nadam se da će i vrijeme poslužiti bar u tom dijelu našeg sliva da se radovi nesmetano odvijaju. I to je najbitniji projekat. Privodimo radove kraju na izgradnji ovog velikog mosta preko rijeke Trebišnjice koji će biti sastavni dio velike obilaznice okolo grada i sve ostale velike projekte praktično smo završili. A znali se možda za hidroelektranu Dabar kada bi u konačnici trebalo da bude gotova? Sada je to možda nezahvalno predvidjeti što ste pomenuli vremenski uslovi, mnogo faktora, ali... Znate kako, uvijek kad se govori o takvim stvarima, mi govorimo o planskim veličinama. Planiranje i nepredviđeni faktori su dvije različite stvari. Nedavno smo imali situaciju da je objavljeno u medijima da je poništena građevinska dozvola za dovodni tunel, a naravno ispravljeno je, ona je vraćena, u pitanju je bila proceduralna greška nekog od ministarstava, nećemo pominjati kojeg. I ono što znamo jeste da
kineski izvođač ima praktično 4 godine na raspolaganju. Vidit ćemo da li će biti nekih ekstremnih padavina, velikih dotoka na rijeci Zalomci, nešto što može jednostavno usporiti te radove. Sad datum, da okvirno govorimo o tome, ajde da kažemo za neke 3,5 godine, ali evo ajde. To je vrlo teško je govoriti o završetku radova, naročito velikih projekata koji su, iskreno da budem, jako komplikovani. Evo, HET kao žila kucavica grada, on je izdvojio sredstva podrške raznim sportskim društvima, humanitarnim organizacijama. Koliki grad zapravo benefit ima od ovog preduzeća? S obzirom da su hidroelektrane na Trebišnjici državno preduzeće, da je više od 80% vlasnik preduzeća država, da taj manji procenat su mali akcionari, mi kao uprava preduzeća zaista se trudimo da što više novca ostane i u gradu i u regiji. Evo, trenutno vlada nam je odobrila da 5% dobiti, to je otprilike nekih 1,5 milijuna konvertibilnih maraka, podijelimo kao donacije. Većina tog novca naravno ostaće i u gradu i u regiji. Zatim ćemo kroz zakonske okvire podijeliti možda i nekih 950.000 konvertibilnih maraka za razna udruženja, na većim dijelom sportska u gradu. Tako da možemo reći da se zaista veliki novac izdvaja iz hidroelektrana na Trebišnjici da bi se finansirala određena udruženja u gradu i u regiji. Jednostavno, zbog sistema i kome mi živimo, neophodno je raditi takve stvari. Sad ne znam, možete li nam možda otkriti koje su projekti u planu u nekom narednom periodu? Ili nećemo to danas? Pa hoćemo. Ajde, rećemo jedan, da prije nekih 15 godina su započete šetališne staze kroz grad Trebinje, i da kažemo da što više grad približimo rijeci, tako da u planu imamo da nastavimo šetališne staze i s jedne i druge strane rijeke Trebišnjice do manastira Tvrdoš, i time bi zaokružili taj dio priče. Naravno, da hidroelektrane na Trebišnjici imaju svoje neke zakonske norme i ograničenja koja su nam postavljena, znači ne možemo baš u sve ulagati novac, nego samo ono što je vezano primarno za ovo preduzeće, i rukovodimo se sa tim. Sve što bude vezano za rijeku Trebišnjicu i te neke obaveze koje se nameću kroz vodoprivredne dozvole, mi ćemo uraditi. Evo, za sam kraj, da se prisjetimo svih nekih velikih projekata koji su već završeni i urađeni i velike investicije u grad Trebinje. O da, to bi bio zaista dugačak spisak i ne možemo... Dobro, ne moramo svih, ali možemo značajnijih. Da. Ne možemo posmatrati to samo u zadnju deceniju, nego moramo krenuti i od nekih prethodnih vremena, jer od momenta osnivanja hidroelektrana na Trebišnjici oni su usvojile neki vid politike ulaganja u grad Trebinje i u regiju, pa možemo pomenuti od vremena recimo izgradnje hidroelektrane Čapljina, izgradnje recimo otvorenog bazena u Bregovima, učešća u vodovodu i kanalizaciji u gradu Trebinju, izgradnje kolektora. Mislim da su hidroelektrane na Trebišnjici učestvovale, ako ne 100%, i u izgradnji sportske dvorane u Bregovima, a naravno u zadnje vrijeme od rezervoara Vrelog oka, od uređenja Ćatovića kraka, od navodnjavanja, učešća u navodnjavanju svih poda, izgradnje zatvorenog bazena. Bio bi dugačak spisak. Da, vidim. Evo, pomalo smo obišli svaku od tema. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i na ovom gostovanju. Hvala i vama. Koncert Peđe Jovanovića, regionalne muzičke zvezde, će se održati u petak 20. septembra na Trgu Slobode u Trebinju, nakon što je njegov nastup za Sveto preobraženje otkazan zbog loših vremenskih uslova, saopštili su iz turističke organizacije. Očekuje se veliki broj gostiju iz regiona koji će imati priliku da uživaju u repertoaru ovog popularnog umetnika.
Petak 20. septembra očekuje nas nastup velike regionalne muzičke zvijezde Peđe Jovanovića, koji je već bio u Trebinju, vi se sjećate, i napravio, da kažemo, pravi bum, tako da nismo imali dilemu da li Peđe opet treba da nastupa našem gradu. Nastup je ovdje na Trgu Slobode od 21 čas. Naše indicije i pokazatelji sa terena govore da je zainteresovanost izuzetno velika, da će biti puno Trebinjaca, će biti puno turista sa strane. Naravno, nadamo se da će vremenske prilike biti dobre, ne onako kao slavu grade kad smo morali, nažalost, da pomjerimo nastup ovoga muzičara, ali eto, sada Peđe dolazi i nekako nadamo se će na taj način da obilježimo ovu najuspješniju ljetnu turističku sezonu od kad se broje parametri turističkog prometa u Trebinju. Savo Kojadinović iz Rudog, iako gazi 10. deceniju, nije starac koji se predaje. U svojoj 96. godini još uvijek posjeduje vozačku dozvolu i vozi automobil marke Zastava 128 i nosi titulu najstarijeg vozača u opštini Rudo, a i šire. 96-godišnji Ruđanin Savo Kojadinović, šumarski inženjer u penziji, još uvijek čita bez naočara, a ono što je posebno zanimljivo jeste to što i dalje vozi automobil, i to čuvenu Zastavu 128. Savo ističe da je uvijek vozio samo Zastave i da mu je ovo osma Zastava do sada. Pa vozim Zastave zato što su one bile puno jeftinije. Mi nismo imali prilike kupujemo strane aute. Ja nisam te da kupujem polovan auto nikde. Nisam vozio nikad polovan auto. Ja sam osam automobila novih promijenio. Sve su Zastavni. Sve su oni išli na kredit. Pa se vozi jedno 4-5 godina jedan, pa se onda uplati drugi, pa tako. Savo sa uredno izdatom vozačkom dozvolom i u svojoj 96. godini rado sjeda za volan svoje Zastave i svakodnevno vozi ulicama Rudog. Ja sam produživao, posle 65. godine produžuje se vozačka dozvola. Ja sam produživao kasnije kad sam dobio 66 godina, onda sam po svake, ne znam ja koliko, 200 godine, pa se ide na pregled očiju, na pregled sluha i tako dalje. Ako odgovaram ja, ako odgovara i oči, ako daje uši, ako odgovara malo pamet, tako dalje, vi to rešite. Ništa bez ikakvog ograničenja, ništa. Svaki svoje ono što je trebao da ispita, ispituje na pistol, može uredno da vozi auto. I kad sam jedno ovdje ovim našim policajcima, oni ovako, što se čudite? Evo vam reč, evo vam uverenje. Ako možete, poništite ga, evo, i upiše se, sposoban, evo. Oni obično su pratili da do 70 godina i postoju ne može voziti. Međutim, po zakonu nema ograničenja. Nema ograničenja koliko godina i do 100 godine. Ako je sposobno, više dobio sam vozačku dozvolu i vozim i dalje. Mladim vozačima ovaj dugogodišnji iskusni vozač savjetuje da voze polako i bez žurbe, jer pažljivo i lagano svugdje se stigne na vrijeme. Mladi u početku treba da voze polako. Treba da voze pažljivo. Oni posebno takmiče se ko će brže da vozi. Čim je položio. Smatra da je sve savladao. I u tome je katastrofa. Treba da polako vozi, da pazi, dok se malo ne oslobodi. Ne, oni se skupaju u auto, ti četiri njih, pa kaže, kako slabo voziš, te polako voziš, a šta se desi, desi. Savo Kojadinović rođen je 26. januara 1928. godine, rodom je iz Mokre Gore, a 1947. godine doselio se u Rudo. Bio je direktor šumarstva, osnivač i menadžer kulturno-umjetničkih društava, svira harmoniku, strastveni je ljubitelj lova, a bio je i dugogodišnji predsjednik lovačkog udruženja.
U sudu Bosne i Hercegovine juče je nastavljeno suđenje predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Srpske Milošu Lukiću zbog nepoštovanja odluke Kristijana Šmita. Veliki broj građana okupio se pred sudom BiH kako bi pružili podršku predsjedniku Dodiku i Milošu Lukiću. Proces pred sudom BiH je besmislen i to smo pokazali, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik nakon održanog ročišta u sudu BiH u procesu zbog navodnog nepoštivanja odluka Kristijana Šmita. Čak i ako je legalan, ni po Ustavu Bosne i Hercegovine, Ustavu Republike Srpske, ni po zakonima, a ni po bonskim ovlaštenjima, on nema pravo da se miješa u zakonodavni postupak. I to je danas jasno rečeno. Ali to se govori u zadnjih 10 godina stalno. Dakle, u bonskim ovlaštenjima on nema nikakva prava vezana za zakon. On ne može da nametne zakon, ne može da zaustavi zakon. On ništa ne može od svega toga. Sve se to ovdje dešava. I možete misliti pod kakvim je farsom ovo jadno tužilaštvo koje tu izmišlja neku paradu ili pozu da bi nešto pokušalo da dokaže nekom gubeći ogromne sate u besmislu koji se zove ovaj proces. Dakle, veoma je jasno da ovo hrani neku zlu aždaju ovdje u federaciji koja je važno samo da Milorad Dodik ovdje dolazi i da se one što hrane s tim dolaskom. A mi ovdje dolazimo jasno da pokažem koliko je to besmisleno. Besmisleno do zadnjeg slova ili prvog slova prava u svakom pogledu. Očito da je ovo veliki izazov i za sud i za tužilaštvo BiH, jer oni jedan politički apetit i strani kuhinja moraju riješiti kroz pravosuđe, izjavila je srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Pa reći da meni Bosna i Hercegovina baš djeluje jako tragična zemlja. Pogledate ovdje i moru nekih stvari koje smo se nagledali ovdje u ovoj sudnici, onda vidite kako neko nastoji da pokaže relevantnim neki mail koji je došao na adresu recimo Narodne skupštine, a poslan mail iz OHR-a i onda se pitanje tužilaštva svodi na to da li ste vi kao generalni sekretar, ili vi kao Narodna skupština tamo, inače Narodna skupština vam mjesto gdje sjede demokratski izabrani, dakle legalno izabrani, postavljeni predstavnici naroda, dakle ljudi, građana koji biraju kroz demokratsku proceduru na fair, slobodnim, izborima. I onda vas se pita da li ste dobili vi neki mail tamo kancelarije UHR-a koja vam je rekla šta da vi radite. Naravno, taj mail dođe 2, 3 ili 5 dana nakon nečega. Dakle, time pokazujemo u suštini koliko je ovo država bez značaja. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je da je ovaj proces najveća pobjeda Srpske i Dodika. Pošto je danas tužilaštvo pokušalo da uvede mailove kao dio pravosudne procedure, što je nezabilježeno da kažemo u istoriji parlamentarizma, i odmah da vam kažem, ti mailovi koji došli na moj kabinet, mene ako se neki baš svidi, ja ga ostavim, a većinu ih bacam u smeće, jer mailovi ne određuju rad Narodne skupštine, niti predsjednik Narodne skupštine ima obavezu da postupa po mailovima, nego po poslovniku i statutu. Oni koji su pokušali danas da nas ponize i da uvedu kao dokaz mailovi koje šalje visoki predstavnik, a ja ih dobivam puno i od ambasada i svemu tome, su unazadili, da kažemo, u tužilaštvo i sud. Prisustujemo rušenju suvereniteta u koji se oni u BiH kunu, rekao je premijer Srpske Radovan Višković nakon održanog ročišta. Još jednom prisustujemo rušenju suvereniteta zemlje u koju se oni kunu i pravnog poretka. To je lakrdija. I ako bi se poštovao pravni poredak bilo koje zemlje, makar ona bila i najnepismenija, danas bi sud donio odluku da protiv tužilaštva Bosne i Hercegovine pokrene postupak, jer oni žele na silu da uvedu u pravnu proceduru, u zakonodavnu proceduru OHR i visokog predstavnika. To nigdje u zakonu ne možete naći, ne možete nigdje u Ustavu naći, i to ni u jednoj zemlji na svijetu ne može da toleriše niti sud, niti tužilaštvo. Ispred suda BiH u Sarajevu okupio se veliki broj građana i zvaničnika kako bi pružili podršku predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Milošu Lukiću. Udruženje dijabetičara i ostalih zainteresovanih lica Trebinje u suradnji sa Trebinjskim domom zdravlja organizovalo je besplatno merenje šećera u krvi, a u okviru akcije Bolje traka nego štaka. Broj obolelih od dijabetesa je u porastu iz godine u godinu, kako u svetu, tako i kod nas.
Udruženje dijabetičara i ostalih zainteresovanih lica Trebinje u saradnji sa Trebinjskim domom zdravlja danas je u holu ove zdravstvene ustanove organizovalo besplatno merenje šećera u krvi u okviru akcije Bolje traka nego štaka. Mi podržavamo svaku akciju koju sprovodi Udruženje dijabetičara u Trebinju na čelu sa gospođom Nadom Bjedić. Što se tiče ove akcije Bolje traka nego štaka, mi smo u velikoj mjeri podržali akciju što se tiče i financijskih, a kao što vidite i sestre kao i doktori iz naše ustanove će se odazvati pozivu Udruženja dijabetičara i sprovešćemo ovu akciju prevencije. U saradnji sa Domom zdravlja uz pomoć gradske uprave, Elektroprivrede Republike Srpske i farmaceutskih kompanija osnovano je i savjetovalište za dijabetes, gdje zdravstveni radnici pružaju proširene usluge u prevenciji komplikacija šećerne bolesti i olakšavaju život dijabetičarima. Iz godine u godinu se povećava stanje. Mi nekako imamo najbolji, rekla bi sad ovako, neku evidenciju o porastu oboljevanja. Radeći svakodnevno, svaki dan samo sa dijabetesom i sa osobama oboljelim od dijabetesa i sama nosim i moj suprug, mislim da je ovaj stil života nam je takav. Jednostavno nam je sve ono što je bilo u svijetu došlo i preselilo se u Trebinje. Znači, mi negdje moramo lično da se osvijestimo mnogo sjedalačkog života, brza hrana, neredovna hrana, nemamo tu redovnu raznovrsnu ishranu, sjedimo puno, ne hodamo, ne krećemo se, nema fizičke aktivnosti i naravno da je to sve, stres je užurbani način života, znači stres je tu prisutan, da li ćemo zakasniti da posebno, to su neke na izgled sitne stvari, a mogu se promijeniti, ajmo to nekako da svi ovako poruku jednu sa ovog skupa da pošaljemo, da ljudi počnu da misle o svom zdravlju. Iz Trebinjskog udruženja dijabetičara i ostalih zainteresovanih lica podsjećaju da savjetovalište za dijabetičare radi svakim radnim danom od 12 do 15 časova u prostorijama udruženja u naselju Tini. Izložba pod nazivom Lica i horizonti otvorena je u Gradskoj galeriji u Herceg Novom. Pa pogledajmo u nastavku kakva su dela izložena. Slikarka Tijana Gordić i vajar Adin Rastoder u Gradskoj galeriji predstavili su se izložbom Lica i horizonti, a pravo izlaganja stekli su nagradom na Hercegnovskom zimskom salonu 2014. godine. Gordić je s druge strane na ovogodišnjem salonu osvojila drugo mjesto. Tako da se s pravom može govoriti o dva izuzetna umjetnika koji svojim pojedinačnim, ali i grupnim umjetničkim likom, radom i stvaralaštom zavrijeđuju pažnju. Adin se bavi ljudskim likom, licem, naličjem, maskom, a Tijana konfetama, zrakom, svjetlošću, trenutkom, treptajem, iskrom. Tijana i Adin su umjetnički par koji stvara na dvije odvojene strane ljudske kreativnosti u likovnoj umjetnosti, ocijenila je kustos Gradske galerije Jasmina Žitnik. Susreću se oni na mjestu doticanja priča o suštinama, o čovjeku, o prirodi, o otuđenosti od nje. I Gordić i Rastoder deli su se u pokušajima, dostizanjima, naporima da kažu ono o čemu se misle o čovjeku od vajkada bavila, no na jedan novi svež način. Idu oni pritom svojim odvojenim stazama na kojima grade svoje individualne likovne celine po kojima ostaju prepoznatljivi kao umjetničke individue. Slike i crteži Tijane Gordić prikazuju njene impresije neba i široke horizonte simboličnog značenja. Ranije sam više možda radila dnevno nebo, sad je to malo više neki pogled u beskonačnosti, tu neku tišinu veliku koju osjećamo tokom posmatranja noćnog neba. A što se tehnike tiče, ne bih da zvučim pretenciozno, ali moram da kažem, to sam sve sama izmislila. U vajerskim radovima Adina Rastodera primjetno je autorovo suprotstavljanje globalizaciji i dosljednost iskonskoj slobodi. Radovi ovi gdje se pojavljuju tematske, to je nekako reakcija na sadašnji moment gdje su svi ljudi nekako, i što se tiče društvenih mreža i ovako, svi su nekako navukli maske i onda iza tih maski reaguju i djeluju, što negdje jeste dio kritika i fenomen koji se pojavio, koji se desio i u radu samo.
Izložba Lica i horizonti biće otvorena naredne dvije sedmice. U Herceg Novom je obeležen i dan Interreg saradnje. Herceg Novi je lider u realizaciji prekograničnih projekata. Povodom dana Interreg saradnje delegacija na čelu sa ministarkom evropskih poslova Maidom Gorčević i šefom sektora za saradnju u delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori Ingveom Engstromom sastala se sa predsjednikom opštine Stevanom Katićem i saradnicima u kući Nobelovca Iva Andrića. Koja je zapravo i najbolji pokazatelj kako se koriste evropski fondovi i način jedne dobre saradnje u dijelu kako lokalne samouprave tako i državne vlasti. Ono što mi je posebno drago jeste što sam nakon sastanka sa predsjednikom opštine Herceg Novi imala priliku i da ih upoznam sa novim pozivima, ali na kraju krajeva da razgovaram o svim onim izazovima sa kojima se opština Herceg Novi susreće, ali i podršci vlade Crne Gore i resornog ministarstva evropskih poslova, kao i delegacije Evropske unije, kako bismo u narednom vremenskom periodu još bolje koristili evropska sredstva. Šef sektora za saradnju u delegaciji Evropske unije u Crnoj Gori Ingve Engstrom ističe da je prekogranična saradnja osnovni princip funkcionisanja Unije i moćan alat za prosperitet. Jednom godišnje na dan Interreg saradnje imamo priliku da iz široj javnosti privatnistvimo pozitivne rezultate sa jedničkog rada. Herceg Novi je prethodnih godina realizovao veliki broj prekograničnih projekata sa partnerima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a Interreg dan je prilika da se delegacije tokom posjete uvjere u rezultate saradnje. Mi ćemo nastaviti u narednom periodu, dakle, da budemo negdje, da kažem, nosioci tih međunarodnih projekata i da sigurno očekujemo dobru saradnju sa ministarstvom. Neki dogovor je da u narednom nekom periodu zajednički se vrše i obuke posebno administracije kada su u pitanju, dakle, dalje pisanje projekata, jer nas očekuje i tokom 2025. nekoliko poziva. U Vatrogasnom domu u Meljinama predstavljeni su rezultati međunarodnog IPA projekta Crna Gora, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Flood and Fire, koji je uspješno realizovan u saradnji sa opštinom Konavle, opštinom Ravno i gradom Trebinje. Danas imam čast da podijelim s vama jednu lijepu vijest koju sam dobio jutros, da je i konačan moment kontrole završen juče i da je svaki, apsolutno svaki cent ovog projekta vraćen u budžet onako kako je to i predviđeno. Rezultat tog projekta je brža i bolja koordinacija službi na jednom opsegu koji pokriva 59.000 ljudi. Oko 1.800.000 bila je vrijednost, a maksimalna podrška Evropske unije u iznosu od 85%. Kao što sam napomenuo, realizovali smo projekat na najbolji mogući način i danas se on koristi kao projekat dobre prakse. U okviru posjete Vatrogasnom domu pripadnici službi zaštite Herceg Novog, Konavala, Trebinja i Ravnog su priredili dvije vježbe: gašenje zapaljenog vozila i spašavanje povrijeđenog lica zaglavljenog u drugom vozilu. Kroz ove projekte smo dobili značajna sredstva koja su unaprijedili rad svih službi zaštite i spašavanja na teritoriji i opštine Herceg Novi, Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Mi se nadamo da ćemo i u budućem radu imati dobru komunikaciju sa Kancelarijom za međunarodnu saradnju, ostvariti značajne napretke također u ovim projektima i dobiti još kvalitetniju i bolju opremu. U okviru dana Interreg saradnje srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić je donirana računarska oprema vrijedna 8.500 €, a ugovor o donaciji potpisale su direktorica škole Ljiljana Karanović i ministarka Maida Gorčević, nakon čega je ministarka evropskih poslova sa učenicima održala kratku interaktivnu diskusiju o evropskim integracijama. Nakon posjete srednjoj školi učenici i predstavnici delegacije su se biciklima uputili ka Zelenici, te potom vožnjom šetalištem upriličili svojevrsnu promociju rute Ćiro 2. Krajnja destinacija bila je gradska Luka Škver, gdje su predstavnici delegacije lokalne samouprave, partnera na prekograničnim projektima i učenici srednje škole zajedničkom fotografijom zaokružili dan Interreg saradnje u Herceg Novom. Za asfaltiranje 4 ulice u Zelenici izdvojeno je oko 160.000 €. Detaljnije pogledajmo u prilogu kolega iz Herceg Novog. Nakon ulica Gornje selo, Plandište i Prljaga završeno je i asfaltiranje Crkvene ulice u mjesnoj zajednici Zelenika Kuti. Ova ulica duga je oko 1,1 km, dok je ukupna površina ulica koja će dobiti novi izgled nešto preko 2 km. Predstoji još asfaltiranje ulica Veliki Vinogradi, Đačka, Mimoza, kao i dio ulice od 220 metara u Sasovićima.
posle Gornjeg sela, ulice koja se nalaze iz više crkve u Zeleniku, urađena je ova crkvena ulica koja spava ja tu ulicu cijelu sa Gornjim selom. Urađena je ulica jedna poprečna naziva Prljaga, tako da smo za sad uradili ovu kompletnu asfaltiranje ove ulice kao i asfaltiranje te druge ulice. Prestoje nam asfaltiranje ulice desno od Đorovog mosta i Đačke ulice u Zeleniku, tako da ćemo sve ulice koje su negdje predviđene planom i programom uređenja terena u Zelenici biti završene. Asfalt Beton je firma koja je dobila izvođenje svih asfaltarskih radova u području opštine Herceg Novi i cijena za područje Zelenike je oko 163.000 eura. U organizaciji Sekretarijata za komunalne djelatnosti po projektu Agencije za izgradnju i razvoj grada odvijaju se radovi na uređenju i drugih ulica u Herceg Novom. Pored ove ulice će biti asfaltirana i ulica Pete Crnogorske, Save Ilića, krak kod benzinske pumpe u Igelu, Mlinarska ulica u Bijeloj, dio ulice u Kamenarima, tako da je to onaj veliki tender koji je obuhvatao sve te ulice na području opštine Herceg Novi. Negdje očekujemo i rebalans budžeta krajem ovoga mjeseca, tako da se nadam da ćemo još jedan tender raspisati za asfaltiranje i betoniranje ulica, tako da mislim da ćemo imati kompletno završene ulice koje će dobiti novo ruho, koje će biti pristupačne za saobraćaje, za pješake. Tender kojim je, da podsjetimo, predviđeno asfaltiranje većeg broja ulica u opštini iznosi oko 1.200.000 eura. I to bi bilo sve što smo vam za danas pripremili. Došli smo do samog kraja jutarnjeg programa. Vi ostanite uz Herceg televiziju, budite nam dobro raspoloženi, a pratite nas i sutra u isto vrijeme i na isto mjesto.